U prijateljskom susretu mlađih omladinaca fudbalskog kluba Crvena zvezda i omladinci iz Novog Sela, domaćini su bili bolji i pobedili crveno-bele. Utakmica je odigrana na fudbalskom terenu u Novom Selu pred mnogobrojnom publikom. Mlađi omladinci crveno-belih nalaze se u Vrnjačkoj banji na pripremama pred početak Lige mlađih omladinaca Beograda. Odlične uslove iskoristili su da uigraju linije tima i da fizičku spremu dovedu do nivoa koji je potreban za početak prvenstva. Veliki broj omladinaca koji je proteklih 7 dana boravio u banji je iz kadetskog tima crveno-belih i grafičara, a na pripremama su im se pridružila i dva igrača iz Kine, jedan iz Amerike i 4 iz Rusije. Osim prijateljske utakmice proteklog vikenda, počelo je prvenstvo za vrnjačke fudbalere. Ovog vikenda počelo je novo fudbalsko prvenstvo za klube iz Vrnjačke banje. I to je prilično neuspešno. Svi naši klubovi poraženi u prvom kolu. Srpska liga Zapad, prvo kolo. Real Podunovci, Sloga 33, Petrovac na Mlavi, 1:3. Strela za Real, Nikola Marinković. Fudbaleri Reala do 83. minuta imali su prednost, ali u posljednjih 7 minuta primaju čak 3 gola. I to posle velike greške u odbrani i tako ostaju bez bodova. Šumadijsko-Raška zona, prvo kolo. Goč, Trepča Kosovska Mitrovica, 1:2. Strela za Goč, Đorđe Drobnjak. Odlična, kvalitetna i borbena utakmica, gde su futboleri Goča bili ravnopravni svih 10 minuta, zaslužili su barem remi, međutim, u samom finišu greško odbrani i Goč ostaje bez bodova. Drugi meč, Šumadija 1903 Kragujevac, Napredak Gračac 3:0. Futboleri Napretka poraženi od ekipe koja je glavni konkurent za prvo mesto. Košarka. U hali sportova Piskavac održan je međunarodni turnir u košarci za mlađe kategorije. Turnir pod nazivom Turnir prijateljstva Srbija-Izrael. Takmičenje je bilo u 3 kategorije, tačnije u 3 godišta. Godište 2009. prvo mesto osvojile košarkaški klub Goč, domaćin, drugo mesto BKK Radnički Beograd. 2010. godište prvo mesto osvojila ekipa Hapoel Gezer iz Izraela. I 2011. godište prvo mesto osvojila ekipa Mladost Lučani. Turnir je trajao 2 dana i na turniru je učestvovalo 10 ekipa. Rukomet. Rukometaši Goč Merkura članili su Super B Lige Istog Zapad i 1. augusta počeli sa pripremama i već su odigrali prvu kontrolnu utakmicu i zabeležili ubedljivu pobedu. Župa Aleksandrovac, Goč Merkur 15:35. Već u sredu na programu je druga kontrolna utakmica od 17:30 u hali sportova. Vrnjačka banja protiv komšija, Goč Merkur, Metalac Kraljevo i u istom terminu u subotu provera protiv Superligaša Radničkog iz Kragujevca. A mi ćemo u petak najaviti novi sportski vikend.